da neki drugi barjak ne priznaje, nego ovaj hrvatski barjak. To je naše polje. Evo, ja sam se pod tim barjakom borio za nezavisnu državu Hrvatsku. Ja sam prvi hrvatski redarstvenik, prvi iz Cvitovića, jedan jedini policajac iz Cvitovića, Ivan Turkalj Markov. Ja sam dragovoljac, ja sam se odazvao domovini, onda kad je domovina Sokolove zvala. Imao sam 34 godine, najljepše Isusove godine sam imao. Najbolje godine sam proveo u ratu. Prvi hrvatski redarstvenik. Onda sam se odazvao domovini kad je Sokolove zvala, a nisam se skrivao niti čekao poziv za svoju domovinu. Ja sam se sam odazvao kad je bilo vrijeme i kad je to trebalo. Pod ovim barjakom sam se ja borio.